Dobrodošli u novi tutorial. U ovom tutorialu pričat ću o lozinkama. Lozinka je jedna od najvažnijih stvari korisnika interneta. Kada stvarate lozinku za neki vaš korisnički račun, nemojte ni slučajno stavljati nešto bez veze što svako može otkriti. A sad ću vam reći što nikako da brza lozinku. To su privatni podaci koji su svima poznati. To je ime, prezime, datum godine rođenja i te stvari. Nakon toga, znakovi koji se nižu, 1, 2, 3, A, B, C, D, X, Y, Z i takve stvari. A nakon toga ime televizijske emisije, serije, filmova. To dosta ljudi stavlja i lako im se otkrije lozinka. A nakon toga isto riječi koje se mogu naći u riječniku i da te riječi obrnute, jer to hakeri lako otkriju. A kako da odaberete lozinku? Jednostavno. Trebate spajati neke riječi i između njih i ispred iza dodavati neke znakove tipa točka, uskličnik, upitnik i takve stvari. Ili možete čak neku rečenicu zamisliti i prva slova te rečenice zapamtite i umećite te znakove, točka, zarez, uskličnik, upitnik, te stvari. I takve lozinke će jednostavno biti prejake jer ih nema u bazi. Što se tiče dužine lozinka, lozinka što je dulja, to je definitivno bolja jer se teže otkrije. Najveća greška pri upotrebi lozinke je ta što sam vidio da dosta ljudi za korisničko ime i lozinku stavi istu stvar. Tako, ako neko vidi vaše korisničko ime, već zna lozinku i pristup mu je svemu dopušten. I to bi bilo to za ovaj tutorial. Vidimo se sljedeći put. AdSense slavi 10 godišnjicu, stoga su nam napravili na AdSense da se malo zabavimo. Obriši stranicu. I ovdje će vam pisati upozorenje da je brisanje stranice trajno.